Gradonačelnici Beograda i Bijeljine Zoran Radojičić i Ljubiša Petrović posjetili su gradilište mosta između Rače i Sremske Rače. Tom prilikom Radojičić je izjavio da će cjelokupan projekat biti završen mnogo prije krajnjeg roka. Izgradnja mosta doprinijeće i skraćivanju putovanja od Bijeljine do Beograda, kao i čekanje na graničnom prelazu. Politika predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i vlade Srbije pokazala je rezultate. Ne pamti se u novijoj istoriji da je bilo toliko projekata koji se prije svega tiču puteva i mostova, izjavio je gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić tokom obilaska gradilišta. Ja se radujem što sam deo te politike i grad Beograd je uvek vodio računa o svim sugrađanima. Grad Beograd je grad Beograđana na prvom mestu, ali također i ravnopravno grad svih Srba gde god oni živeli. Znači, svi imamo prijatelje, imamo familiju u Beogradu, idemo u Beograd ili zbog školovanja, ili zbog nauke, ili zbog sportskih događaja, ili zbog kulturnih događaja, ili da se lečimo, ili na kontrole. Tako da, Beograd je mesto koje nas Srbe sve okuplja bilo gde da živimo. Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović rekao je da je posjeta gradonačelnika Beograda istorijska, kao i sam projekat mosta u Sremskoj Rači dugog više od 1,3 km i širokog više od 30 metara. Dobili smo uvjeravanja da dinamika radova ide, da je dobra i da ide u predviđenim rokovima i da će sama gradnja mosta biti završena do avgusta 2023. godine, a dionica autoputa, odnosno most na Sremskoj Rači zajedno sa Kuzminom u dužini, sa autoputem u dužini od 18 km, da će sve biti završeno do septembra 2024. godine. Dragan Jocić u ime javnog preduzeća Putevi Srbije, koje je investitor, rekao je da je most izgrađen veoma brzo i da je 8 mjeseci prošlo od trenutka kada je prvi komad izrezan u Turskoj i dovezen ovdje. Savu reku smo pobedili, otvorili smo ova najveća vrata između Republike Srbije i Republike Srpske. Verovatno ovo najkvalitetniji čelični most na ovim teritorijama. Gradonačelnici Beograda i Bijeljine nakon posjete gradilištu u zgradi gradske uprave održali su radni sastanak, gdje je dogovorena dalja saradnja između dva grada.